uz moju bih dalje je bliže. Kosovo je 2014. godine uvelo vize za građane Bosne i Hercegovine, a prošle godine uveli su 100% carinske takse na robu iz naše zemlje i Srbije. To su, kako je rečeno tada, bile kontramjere na nepriznavanje nezavisnosti Kosova i njihovih dokumenata. Odnosi između dvije zemlje nikada nisu bili gori. Priča Haruna Dinarevića. Virđina Žubi, dopisnica je radio televizije Kosovo iz Sarajeva. Iako bi voljela, u zemlju svojih predaka rijetko ide. Za nje bosanski pasoš potrebna je viza, a po vizu mora ići u najbližu ambasadu Kosova u regiji. One su u Zagrebu, Tirani i Skoplju. Zadnji put sam na Kosovu bila prije 3 godine sa vizom koju sam izvadila u Zagrebu i dobila sam vizu kao novinarka na godinu dana. Međutim, uspjela sam samo jednom otići na Kosovo za to vrijeme koliko mi je trajala viza. Prava noćna mora počne kada moraju izvaditi neki dokument. Bilo kakvo susretanje sa vađenjem tih papira, rodnih listova, državljanstva, upisa umrlih, rođenih, bilo kakvih dokumenata vezanih za kupovinu kuće, jel tako, ili neku uknjižbu, susreću se sa tim problemima. Ohrabrenje za građane porijeklom sa Kosova je pobjeda Aljbina Kurtija. On je najavio da se na Sarajevo neće gledati isto kao na Beograd. No, za liberalizaciju odnosa između dvije zemlje potrebna je dobra volja sa obje strane. U Bosni i Hercegovini je za sada nema. Ja sam bio kritičan prošloj vladi to što u jednoj istoj rečenici postavlja i Srbiju i Bosnu i Hercegovinu. Ja mislim da su Albanci i Bošnjaci patili mnogo od Beograda, pa sada nije fair da i Sarajevo i Beograd budu tretirani isto od strane naše republike. Potencijalni premijer je najavio i mogućnost kidanja carinskih taksi, uvedenih u novembru prošle godine. Do tada je Bosna i Hercegovina imala ogroman suficit u trgovini sa Kosovom. Najveći izvoz je zabilježen u 2017. godini, to je bilo izvoz od 163 miliona, ali je uvoz bio 16 miliona, dakle izuzetno pozitivan trgovinski bilans. Ove godine smo izvezli tek 10 miliona. Metali, mlijeko, namještaj, tekstil iz Bosne i Hercegovine više ne idu na ovo tržište. Proizvođači su svjesni da će partnere i povjerenje teško vratiti.